السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bismillahirrahmanirrahim. Prevod ovog ajeta: o ljudi koji vjerujete, propisan vam je post kao što je bio propisan onima prije vas, tako da postanete bogobojazni. Huzur kaže: Allahovom milošću ponovo smo u stanju da prođemo kroz mjesec Ramazan koji je već započeo juče. U toku ovog mjeseca ogromni broj muslimana skupa sa postom također dolazi u džamiju radi namaze i teravije. U našoj džamiji također ovih dana u poređenju s običnim danima više puno ljudi dolazi. Ovaj ajet koji sam proučio, Huzur kaže, sada u ovo vrijeme na našem satelitu MTA prenosi se na našoj satelitskoj televiziji MTA. Ovo je da podsjeti svakoga da je post koji je učinjen obavezom, svrha je da čovjek postane bogobojazan, svrha tog propisa. U prethodnim religijama također post je bio obavezan. Svrha toga je također bilo da ljudi postignu bogobojaznost. Sada sledbenici ovih religija samo slijede učenje po imenu i ne postupaju u skladu s tim, niti imaju odliku bogobojaznosti u sebi. Međutim, Islam je stalna religija, trajna religija i ostaće do kraja svijeta. I učenje Islama je trajno i stalno i u časnom Kur'anu u cijelim dijelovima svijeta Kur'an je sačuvan u svojoj čistoj početnoj formi. Oni koji slijede put bogobojaznosti, u njemu je uputa za ove ljude ili one ljude koji slijede njegovu uputu. Takvi ljudi će uvijek biti oni koji slijede bogobojaznost i tamo je uputa za ove ljude. I onda u periodu kasnijeg doba za naše popravljanje, našu reformu,
i za propagiranje časnog Kur'ana i da podsjetimo ljude da postupaju kao svojim učenjima, da im pokaže put. Allah dželešanuhu je poslao obećanog Mesiju alejhi selama i mi smo bili u stanju da vjerujemo u njega. Tako, zbog toga je ogromna odgovornost na nama Ahmedi muslimanima trebamo razumjeti stvarnost posta i nastojimo da ostvarimo taj cilj i svrhu koja je svrha Ramazana, to jest da kažemo da steknemo odliku bogobojaznosti i da napravimo dalji napredak na polju bogobojaznosti. U ajetu, posle ovog ajeta koji sam proučio u pogledu posta, Allah dželešanuhu je spomenuo dalje detalje, ja sam te detalje spomenuo. Oni su u pogledu učenja časnog Kur'ana i da slijedite Allahove naredbe, da posvetite pažnju ibadetu. I kratki sadržaj svih ovih naredbi je spomenut u ovoj riječi ajeta koji kaže svrha toga je bogobojaznost, svrha te naredbe. Dakle, postupati prema naredbama Allaha dželešanuhu i da budemo prisutni obožavanju, da činimo ibadet. Međutim, pogotovo u ovom mjesecu učinite sve što možete tako da zauvijek postanete redovni u udovoljavanju toga i da učinite svojim dijelom svog života i da to postane lahko za vas. Zato u toku mjeseca Ramazana, kad nastojite da postignete odliku bogobojaznosti ili postanete bogobojazni, prirodno ćete onda posvećivati više pažnje ibadetu i namazima. Ako nastojite da slijedite put bogobojaznosti, ako postite, onda ćete biti podsjećeni da se uzdržite od poruka. Treba da iznalazimo naredbe Allahove i da ih slijedimo i bit ćemo onda podsjećeni o tome. Na to. Ako se ne uzdržite od poruka, bilo da su ti poroci se odnose na nas, na našu ličnost, ili će uticati na druge ljude, ostavljajući ustanove stvari, možemo postići ovaj cilj, ovu svrhu. Ako ne budemo slijedili ili ako ne napustimo ove stvari, onda nećemo potpuniti stvarnu svrhu ovog i cilj. To nije bogobojaznost. Ako postimo, a imamo u sebi oholosti i u svojim djelima i poslovima i radu, ponosimo se time i ako nam je navika da sami sebe hvalimo ili želimo da nas ljudi hvale i neki ljudi vole da ih ljudi koji su počinjenima da ih hvale i kakve god hvale iznose, oni su zadovoljni s tim i sretni. To nije uopšte bogobojaznost. U toku posta ne smije biti nikakve borbe ili laži ili nereda. Ljudi moraju se uzdržati ovih stvari. Ako se ne uzdrže, onda to nije bogobojaznost. U toku posta ibadet i namazi i dove i dobra djela. Ako ne trošimo svoje vrijeme za ove stvari, onda to nije bogobojaznost. Svrha posta onda nije potpunjena u tom slučaju. Zato u toku mjeseca Ramazana napustite i ostavite poroke i steknite dobre odlike. Ovo je zapravo svrha i ovo je stvar. Kroz ovo postižemo bogobojaznost kroz post. Ako postite s svakim naporom, onda ćete u stvarnosti biti u stanju da bude oni koji su ostvarili cilj posta. Inače, post će biti samo glad za ljude koji suprotno rade. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da Allah dželešanuhu nema potrebe za vama da vi gladujete ako ne činite dobra djela. Neki ljudi su takvi da koji u ime posta
pokazuju da poste, ali varaju ljude, oni zapravo onda ne poste. Ovo su ljudi koji nemaju kontrole nad svojim jelom, samo za nekoliko sati radi Allaha. Oni ne mogu da se zaustave od uzimanja jela. Tako da ovi ljudi u drugim stvarima, kako će onda kontrolisati svoju strast u drugim stvarima i osjećanju? Juče se dogodilo među muslimanima danas jedno ispitivanje pokazano u pogledu posta i došli su do zaključka da većina mladih jednostavno posti samo radi pokazivanja, a ne znaju stvarnu svrhu posta. Intervjuisali su jednog mladića, jedan kršćan je intervjuisao i ispitivao ih, ili ateista, ili uglavnom nije musliman. Ovaj mladić je odgovorio da ujutro ja imam sehur doček i onda počnem post sa svojim roditeljima i vrlo redovno je napravljen aranžman, uređeno je da imamo ujutro doček i navečer večeru. I kaže, roditelji su preko 60, imaju šećer visok, ali ipak poste i redovno uprko svega toga za iftar ona jako puno stvari pripremi za nas i mi uživamo u iftaru. I ovaj mladić je onda rekao, ova pritisak društva je takav da s ciljem da pokažemo svojim familijama, ja hoću da im pokažem da ja postim i da imam doček ujutro sehr. Međutim, u vrijeme ručka ja samo jedem ribu i krompir čips. Hiljade ljudi kao ja, on kaže, koji ovako obavljaju, ovako poste, znači do ručka, onda ruča sa drugom idu na ručak. Ovo je stvarno 100% nekih ljudi. Ima neki, čak i ako ne idu cijeli dan, oni ne posvećuju nikakvu pažnju ibadetu i namazima, kako treba da pokažu. Oni možda klanjaju jedan namaz i to je, ili tu negdje i to je sve. Ono što je zabranjeno, što je dozvoljeno, ne posvećuju pažnju tome što Allah zabranjeno dozvolio. Ovakav post, ovakvim postom oni ne ispunjavaju svrhu za koju je Allah dželešanohu odredio za nas, da treba da postignemo bogobojaznost, odliku bogobojaznosti. Tako velika je odgovornost na nama svima Ahmedi muslimanima, da nakon što smo vjerovali, povjerovali obećanog Mesija, ali nakon što vjerujemo obećanog Mesiju, treba da kako treba obavljamo post na takav način kao što se od nas očekuje i kako je Allah dželešanohu za nas naredio, i treba da nastojimo da razumijemo šta je bogobojaznost i kako ćemo postići ovu odliku bogobojaznosti. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u raznim prilikama u pogledu bogobojaznosti on je objasnio i rekao nam ko je bogobojazna osoba. Stvarno zadovoljstvo je zapravo rezultat bogobojaznosti, a ne nikakvo zadovoljstvo u svjetovnim ovim udobnostima. I kako treba da činimo dobra djela i osoba s ciljem da postane istinski vjernik, sve što on čini treba da radi toga da stekne Allahovo zadovoljstvo. I ovo je jedna stvar koja pravi jasnu razliku između vjernika i nevjernika. On nam je također rekao da u istinskom shvatanju Allaha dželešanohu osoba treba da nastavi da bude sve čvršća i čvršća. U svakom narednom danu treba vidjeti da idemo naprijed u istinskom shvatanju Allaha dželešanohu, a ne da stojimo na jednom mjestu ili da postanemo kao oni ljudi
koji iz nekog razloga samo postoje samo radi pokazivanja, kao što sam upravo vam dao primjer. Umjesto toga treba da uvećavamo u sebi odliku bogobojaznosti. Danas u svakom slučaju ja ću spomenuti određene navode u pogledu ove teme bogobojaznosti, takve. Obećan Mesija alejhi selam s ciljem da steknemo zadovoljstvo Allahovo, savjetuje nas da steknemo bogobojaznost i spominje u svojoj vlastitoj jednoj objavi i kaže: i također nam govori bogobojaznost takva je nešto što je spomenuto u starim knjigama i ovo je kratki sadržaj toga i kaže: juče bio je 26. jun 89. i kaže: ja molim Allaha da vi svi postanete bogobojazni ljudi i da slijedite put bogobojaznosti i onda će Allah dželešanhu biti s vama. On je rekao: ja osjećam veliki bol u svom srcu. Šta treba da uradim da svaki član moje zajednice stekne istinsku odliku bogobojaznosti? I onda je rekao: ja molim Allaha toliko mnogo da ponekad u svojim dovama ja osjećam slabost i ponekad to postane, ja osjećam nesvjesticu. Ukoliko osoba ne postane istinski bogobojazan na Allahovom putu, on nije u stanju da dobije pomoć od Allaha. On kaže: bogobojaznost, kratki sadržaj bogobojaznosti je da sve istinske objave i u skriptama i u časnom Kuranu jedna riječ je spomenuta, da u riječi tako bogobojaznosti Allahovo zadovoljstvo i kaže: ja imam veliku želju da vi postanete, da u mojoj zajednici budete svi istinski bogobojazni ljudi, da svjetovne stvari ne budu prva stvar. Ja želim da odvojim ove ljude i da ih delegiram i dadnem im odgovornosti i dužnosti neke. Oni ljudi koji su naklonjeni svjetovnim stvarima, ja neću da vodim brigu o tim ljudima. Ja neću posvetiti pažnju njima. On je bio vrlo naklonjen da svaki član naše zajednice slijedi put bogobojaznosti, a ne da nas svjetovne brige nadvladaju i da preuzmu naše srce. I on kaže: ovo je kratki sadržaj religije, to je bogobojaznost. Ako hoće osjetiti Allahovo zadovoljstva, onda postanete bogobojazni. I ljudi treba da slijedi put bogobojaznosti, jer takva bogobojaznost je jedna stvar koja se može opisati kao najkraći sadržaj izreka religije. I ako hoćete da kažete religiju ukratko, centralna tačka je bogobojaznost. I imaju razni stepeni bogobojaznosti. Međutim, ako istinski tragate za istinu, u tom položaju, ako pređete raniji prvi položaj i u predanosti i imate iskrenost, onda ćete biti u stanju da poznate visoke stepene. Zato čvrstina i ustrajnost i u svakoj dobroj stvari, bilo da je mala ili velika, treba da posvetite pažnju tome. I on kaže da Allah dželešanhu kaže: to jest Allah dželešanhu prihvata dovu bogobojaznih ljudi. Možemo reći da je ovo Allahovo obećanje i nema nikakve slabosti u ispunjavanju ovog obećanja, kao što Allah dželešanhu kaže. U prevodu znači Allah se ne udaljava od ispunjavanja svojih obećanja i ovo je jedno od temeljnih uvjeta prihvatanja dova koji se ne mogu otkloniti. Bogobojaznost je neophodna za prihvatanje dova. On je rekao: osoba ako je nemarna i ne posvećuje punu pažnju, on nastoji da stekne uputu, on nije lud. Ovo je zahtjev i dužnost svakog člana zajednice da treba da slijedite put bogobojaznosti. Tako da činjenica istinskog vjerovanja i vjera
treba postanu snažni i jači i treba da sudjelujete u tome. Dakle, iskoristite se od dana Ramazana s ciljem da steknete dobrobit Ramazana. Ovo je osnovni recept. Da sav naš post i svaki postupak koji činimo trebaju biti radi sticanja bogobojaznosti takve. Ljudi kaže, naše dove nisu prihvaćene. Ja sam molio vrlo naporno, znači nisu primljene. Prvo treba da sebe pogledaju da li istinski slijedi put bogobojaznosti ili slijedi put svjetovnih stvari. Ovo je jedan od uvjeta primanja dova, da treba da slijedi put bogobojaznosti. I onda on kaže, činjenica je za bogobojazne ljude je mnogo velikih obećanja. I šta može biti veće obećanje od toga da Allah dželešanu postane prijatelj bogobojaznih ljudi? I razborite su ljudi koji kaže mi smo blizu Allahu, ali nisu bogobojazni i oni troši svoj život provode u porocima i grijehu. I dok je činjenica dok on sve ove pripisuje ove atribute i kaže da sebi pripisuje da su prijatelji Allahove vlije. Allah dželešanu stavio uvjete da prijatelji Allahovi moraju biti bogobojazni. I onda Allah stavlja drugi uvjet. Ili možemo reći da ima znak bogobojaznih ljudi. To jest u prijevodu. Allah dželešanu je kaže sa onim ljudima i uvijek im pomaže koji su stvarno bogobojazni. Allahu dokaz s njima je pokazan kroz Allahovu pomoć. Allah njima pomaže i onda oni vjeruju da je Allah s vama. Prvo, vrata prijateljstva su zatvorena na način i drugo, vrata grijeha će biti tada zatvorena za takvu osobu. Ljudi kažu, vrata prijateljstva Allahovog su zatvorena. Oni također žele da zatvori vrata Allahove pomoći. On kaže, ova Allahova pomoć ne može se steći, ne mogu steći ljudi koji čini grijehe i poroke. Allahova pomoć je uvijek s onim ljudima koji su bogobojazni. I onda on kaže, to je još jedan dio, da osoba kad podnosi kušnje i teškoće i u tom stanju odlika bogobojaznosti je tu potrebna da se riješi problemi. I možete postići svoje ciljeve samo kroz odliku bogobojaznosti. I on kaže, ako se finansijski stisnuti imate teškoće, izbavljenje istoga je samo bogobojaznost. Allah kaže, to jest u prevodu, Allah dželešanu za bogobojaznu situaciju u svakoj teškoći on odredi i napravi put izlaza. I Allah dželešanu napravi aranžman da ga izbavi iz grijeha i na način kako oni ne zna. Dakle, treba da razmišljate vrlo pažljivo. Ovo vrlo treba da jasno zapamtite, ovu stvar. Ako cijelo vrijeme ovo zapamtite i budete sjećali se, uvijek ćete cijeliti put bogobojaznosti. Onda on kaže, sada se zamislite i razmislite šta čovjek želi u ovom životu. Najveća želja osobe je da uvijek bude, da ima Allahovo zadovoljstvo. I zato je Allah dželešanu odredio samo jedan put, a to je put bogobojaznosti. Drugim riječima, to se zove put časnog, to je put časnog Kur'ana ili Siratul Mustakim, ispravni put.
nemojte kazati da nevjernici imaju sav imetak, a da su izgubljeni u svojim užicima i zabavama. Allah dželšanhu kaže, o čem se ja kaže, ja vam iskreno kažem, oni izgledaju tako u očima ljudi, međutim oni su bezbožnici i unutar njihovog srca je uvijek agonija i nemir. Ja sam vidio ove ljude i ja uvijek vidim srca ovih ljudi. Oni su zavezani u lancima i oni gore u vatri. Oni su vezani za ove stvari lancima. Kao što Allah dželšanhu kaže, to jest u prevodu, sigurno za nevjernike smo mi pripremili lance i džehennem za nevjernike. I oni ne mogu doći na put pobožnosti. Ovo su ljudi koji su se udaljili i zalutali. I oni su se toliko udaljili od pravog puta da su gori od životinja. I njegove oči uvijek plaču za svijetom. I ne prestaju to raditi u svom srcu. U njihovom srcu je nelagodnost i neuznemirenost. Ako nisu uspješni u svojim naporima, onda oni žale za tim i jadikuju toliko mjeri da neki od njih polude ili idu na sudove tu i tamo. Dakle, ovo je činjenica da religijska osoba, vjernik, nije lišen ovih stvari i ljudi izgori iz svoja srca. Čitamo o vrstu vijesti u novinama i članke razne. Stvari u tome da ovi ljudi nemaju stvarno zadovoljstvo koji je prirodan rezultat dobrote. Uzimanje alkohola, osoba koja je pijana traži još više i više i uvijek je želja za tim. Slično tome, želja za svjetovnim stvarima je tu, ako i osoba stalno žudi za tim i gori u toj želji. I gori u vatri i ne može da ugasi tu vatru. Allah dželšanhu daje obećanje da ona osoba koja je bogobojazna dobit će 2 dženneta, objašnjavajući ovu tačku, ovu stvar, koji je standard bogobojaznosti. Hazret obećan se alejselam kaže, muteki, istinsku sreću čovjek može naći u maloj kući koju svjetovna osoba ne može naći tako zadovoljstvo u palaci. Ako ima zadovoljstvo i Allahovo zadovoljstvo, ako je to njegov cilj, onda u svim situacijama osoba to može da postigne i da stekne zadovoljstvo. Dok vrlo bogati ljudi ne mogu steći to zadovoljstvo. On je rekao, što više dobijaju svijeta, više kušnji dolazi na njihov put. Zato zapamtite, istinska sreća i zadovoljstvo nisu za svjetovne ljude. Nemojte misliti da zbog imetka i zbog dobre odjeće i dobre hrane to se može postati njihovo sredstvo za zadovoljstvo. Uopšte ne. Zapravo standard bogobojaznosti je standard zadovoljstva je bogobojaznost. Postoji određeni standard bogobojaznosti. Ako ne možete steći zadovoljstvo, onda treba da iznačite da jako mnogo aspekata bogobojaznosti koji su rašireni kao mreža paukova. I takva bogobojaznost su sve lijepe stvari i dijelovi tijela i jezik i moral. Sve je vezano, nosi se na ove stvari. U načelima, u vjerovanju, u jeziku, u razgovoru i također u moralu, u dobrom moralu. Sve to treba biti prisutno, treba biti bogobojaznost u svemu ovome, u svim ovim dijelima. Pozivajući se na post, ima jedan hadis i časni poslanik spomenuo i kaže, uvijek čuvajte jezik čistim i ako neko nastoji da se s vama svađa, treba da odgovorite, ja postim, ja ne mogu da ti odgovorim na ono što govoriš. Najopasnija stvar je jezik. Ponekad, zaboravljajući bogobojaznost, osoba kaže neke stvari i onda bude zadovoljna i kaže, ja sam rekao ovako i ovako, dok je činjenica da ta je stvar loša. Ja se sjećam jednog događaja
Ovo je vrlo važno da zabilježite, da zapamtite, da kad osoba svađa se oko nekih stvari, međutim uz male stvari možete vidjeti da je samo hvala i oholost i isticanje i pokazivanje, ovo je također nešto što je od grešaka koje čini jezik. Ili nedostatak bogobojaznosti zato što jezik pogriješi i to dolazi u tu kategoriju. On kaže, jedna vrlo pobožna osoba je bila pozvana na jelo i onda je otišao da uzme hranu, onda je oholi domaćin rekao, donesi ovu tablu koju smo donijeli sa prvog hadža, pa onda donesi onu koju smo donijeli poslije drugog hadža i rekao donesi također treću tablu. I ova pobožan čovjek je rekao, i ti postupaš kao bijedna osoba, ti si sve izgubio u ove 3 izjave svoje. Ti si sve učinio radi pokazivanja isticanja, potpuno si se udaljio od odlike bogobojaznosti. Taj božan čovjek je rekao, moja namjera je bila samo to da je tvoja svrha je bila da istakneš da si obavio hadž 3 puta, onda je Allah naredio da vodiš brigu o svom jeziku, da se brineš. I izbjegavaj ovakve beznačajne i pogrešne stvari. Nemoj govoriti ove stvari, isticati. Dakle, s ciljem da zaustavite jezik da stigne do drugih ljudi, nije to vaša svrha da povredite osjećanje drugih ljudi samo hvalom i pokazivanjem. To nije svrha. Ovo su stvari koji osobu udaljavaju od bogobojaznosti i udaljavaju vas od tolike bogobojaznosti. I u ovom pogledu također treba da razmislimo o tome vrlo ozbiljno. On kaže, Allah dželešanuhu rekao, ijake nabudu, nam je naredio da kažemo mi tebe obožavamo Allahu. Je li osoba koja ovisi o Allahovoj moći, onda on traži pomoć Allahu, onda je rekao ijake nestaîn. Dakle, nemojte misliti da obožavanje koje činite ništa ni drugo nego u skladu s vašom snagom koliko vi imate. Ako Allahova pomoć nije tu, ako vas Allah dželešanu ne osposobi za to, onda ništa ne može biti učinjeno. Ko ijake nestaîn nije spomenuto radi ove stvari, jer ovo ukazuje ijake nabudu, ijake nestaîn je spomenuto radi ovog. Bogobojaznost je nešto da nedostatak bogobojaznosti osobu onda udaljava od ispravnog puta i jezik. Zbog jezika osoba se udaljava od bogobojaznosti i ako jezikom bude oholost kao faraon i takve odlike kao faraona budu stvorene rezultat toga i zbog ovog jezika određene stvari budu učinjene da ljudima se samo ističe i pokaže. On kaže u jednom hadisu je spomenuto da je neki čovjek koji, ako osoba vodi računa o dijelima svoga tijela i jeziku, onda mu trošenje imetka lažno ne daje zadovoljstvo i uzimanje nedozvoljenih stvari također zabranjeno. On kaže, ono što hoću da kažem je da osoba koja od zbog svojih nagona jede svinjetinu, na primjer, to je sasvim nešto drugo. Allah je dao odobrenje samo u slučaju krajnjeg očaja da spasi glad, da spasi smrt. Ako donesemo ovu odluku i on uzima svinjetinu ne u takvim okolnostima, on je onda izašao iz islama i proglasiti te stvari dozvoljenim je nedozvoljeno. I greške jezika su vrlo velike, morate kontrolisati svoje jezike. I ništa ne smijete reći jezikom što je protivno bogobojaznosti. Kontrolišite svoj jezik i znajte ovu stvar, da će jezik kontrolisati vas i sve će kontrolisati vaše i dobro i loše.
I uvijek pamtite Allaha i treba da povećate spominjanje Allaha. Muslimani obično tako čini. Na ovaj način morate smanjiti upotrebu jezika, dakle govor, tako da možete ispuniti svrhu posta. Onda on kaže, običan Mesija kaže, treba uvijek da nastojite i da tražite da u dobroti i bogobojaznosti, koliko ste uradili u tome, standard toga je časni Kur'an. Allah je spomenuo bogobojaznim ljudima jednu odliku, da Allah dželešanuhu izbavlja osobu iz loših stvari u životu i Allah pazi na sve njegove potrebe. To jest u prijevodu, kaže osoba koja ima strah od Allaha, Allah dželešanu stvara izlaze za njega, za tu osobu i omogućava mu i imetak i osprbu na takav način koji on ne može ni zamisliti. Ovo je također odlika bogobojaznosti, da Allah dželešanu daje osobi, onda on nema potrebe za lošim stvarima. Allah omogućava sve stvari koje on treba, a loše naklonosti i želje nisu stvoreni u njegovom srcu i on nema toga u svom srcu. Ovo je također odlika bogobojaznosti i ovako Allah dželešanu postupa prema bogobojaznoj osobi. On kaže, ako trgovac misli da bez laganja ne može obavljati posao, ako se ne uzdrži toga i on kaže ja moram reći nekad pogrešne stvari, neistinite, međutim, činjenica je da Allah dželešanu pazi na bogobojazne ljude i zaštiti ih od takvih prilika gdje prinuda izgleda da kaže neistinu, da on ipak uzdrži se od neistine i da ne govori ono što nije istina. Zapamtite da ako osoba napusti Allaha, onda Allah napušta tu osobu. I kad Allah napusti tu osobu, onda sigurno će šejtan razviti odnos sa tim osobom. I on kaže, nemojte vjerovati da je Allah, zapamtite da je Allah svemogući, ako ovisite o Allahu, oslanjate se na njega, on će vam sigurno pomoći. To jest, u prevodu ovo kaže, ko se oslanja na Allaha i ovisi o Allahu, onda Allah dželešanu je dovoljno dobar za sve njegove potrebe. Međutim, oni ljudi koji se prvo obraćaju o majetu, ovo su svi ljudi ti koji vodi brigu o religijskim stvarima, a svjetovne stvari su prepuštene Allahu. I Allah im dželešanu im daje ovo učenje, da jedan od blagoslova bogobojaznosti je da Allah dželešanu izbavlja ove ljude iz poroka koji su bogobojazni. Ako je bogobojaznost istinita, onda svjetovne nemiri i brige Allah uklanja sve ove stvari od njih. Zato što su ovi ljudi zauzeti u spominjanju Allaha i nemaju nikakvog smetnji da čini dobre stvari. Neki ljudi kažu, imamo neke svjetovne probleme i ne možemo steći bogobojaznost, držati se. Ako postoji bogobojaznost, Allah rješava sve te probleme i onda oni su stavljeni čini dobra djela. Hazreti Mesih Maud alejhi selam objašnjavajući ovu stvar kaže, postoji dvije stvari kod osobe koja čini dobra djela i kaže, osoba čini dobre stvari, obavezne stvari i dobrovoljne stvari. Jedna je obaveza koju imate, jedno je na vafl dodatne i dobrovoljne namaze, a drugo je farz što je obaveza na osobi. Kao da posudite osobu pare, onda to morate vratiti, to je obaveza. Ili treba da činite dobre stvari u odgovoru na dobre stvari i treba da uradite isto koliko je vama učinjeno i da kako treba uzvratite. Nije dobrota, samo ovo nije dobrota, da ako vam neko čini dobro da vi uzvratite dobro, nije to dovoljno. Zapravo to je pravo ljudi i vaša obaveza je da uzvratite dobro i da činite dobro ljudima. Osim ovih obaveznih stvari imaju dobrovoljne dodatne stvari koje su više nego obaveza. Kao na primjer, u odnosu na ljubaznost, također vi pokažete ljubaznost i činite istu stvar. To je jedna stvar dobra i jednaka. Međutim, druga stvar je, a to je
dobrovoljna stvar, a to je nawafl, znači dodatno dobrovoljno, što zapravo upotpunjava stvarnu obavezu koju obavljate, činite. I onda obavezujuća stvar dolazi do više tačke kada činite više nego što je obaveza na vama. U hadisu je spomenuto da nawafl dopunjava stvari koje su obavezujuće. Ljudi koji daju zekat i daju druge doprinose osim toga, onda Allah dželle šanehu kaže, osoba je blizu toga, da ja postanem njegove ruke, njegovi udovi i njegov jezik kojim govori. I on kaže, činjenica je da kad osoba je čista od sebičnog ega i ostavi sebičnost, napusti i dođe Allahu i u svemu sve je čisto, ako slijedi sve čisto i slijedi Allahove naredbe, i kad ljudi podnose neke kušnje, ali njihove kad ljudi čine djela koja nisu u skladu sa Allahovim naredbama, onda ta osoba slijedi svoje strasti i ljubav. Na primjer, u ljutnji uradi nešto da poslije toga nastaju posljedice, da idu na sud. Ako neko namjerava i kaže ja moram, ako neko osoba misli da neće poduzeti nikakve korake bez konsultovanja knjige Allahove, u svakoj stvari se on obraća Allahovoj knjizi i sigurno je u naredbama u Allahovoj knjizi sadržano sve upute. U prevodu ovaj ajet kaže: u Allahovoj knjizi je ispravno i pogrešno. To je jedna predivna knjiga. To znači da je Allah sve spomenuo, i dobro i loše. I onaj koji ovisi o tome oslanja se na to, bit će sačuvan. On kaže, ako namjeravamo da i tražimo uputu iz Allahove knjige, onda ćemo dobiti uputu u svjetovnim stvarima. I kušnje s kojima se ljudi suočavaju kad god urade nešto pogrešno, to je zbog toga što ne slijedi Allahove naredbe. Oni ne konsultuju časni Kur'an. Ako tako čini, ako rade bilo što, a ne konsultuju časnu knjigu, oni će ići zapast u teškoću. Ponekad budu stavljeni na kušnju religijskim stvarima, i Allah dželle šanehu kaže, ovo je period kušnje, da provjeri stvarno stanje ljudi. Poslanici su više nego bilo ko drugi bili stavljeni u kušnje. Postoje druge svjetovne stvari i osoba zapada u tu situaciju da kad misli na svjetovan način i tvrdi da je ispravan, međutim puk bogobojaznosti koji je časni Kur'an za nas, on ne slijedi to u cijelosti. I ta osoba onda pati od raznih kušnji. U svakom slučaju on kaže, čovjek koji slijedi svoje emocije, osjećanja, on će biti u teškoći. I ovo pojašnjava stvar da pod nagonom svojih strasti osoba nešto učini, onda podnosi posljedice toga. Mnogo puta on bude pati od posljedica. Allah kaže, moji prijatelji koji idu skupa sa mnom mojim putem, oni nemaju takvih problema, i što je osoba više posvećena Allahu, oni se bliže Allahu i manje bez tih problema. Allah dželle šanehu kaže, onaj koji se suočava s mojim prijateljem, on se suočava sa mnom, sukobljava sa mnom. I takvi ljudi koji čine dobra djela, Allah dželle šanehu uvijek pomaže svojim prijateljima, svojim bliskim ljudima, i njegovi protivnici će sigurno biti osuđeni na propast, neuspjeh. Bogobojazni ljudi, njihov položaj je toliko visok
u Allahovim očima, da oni postaju Allahovi prijatelji i onda Allah dželešanu će uvijek pomagati takvu osobu u svemu što čini. I onda to je učenje da treba da provodimo svoj život u skromnosti. Za bogobojazne ljude je uvijek da svoj život provode skromno i umjereno. Ovo je ogranak bogobojaznosti i mi treba da se suočimo s lošim stvarima, da odbacimo loše stvari. Ima mnogih ljudi koji kažu mi smo spoznali Allaha. Za njih zadnja stvar je da imaju strah od Allaha, treba da imaju. I da odbace oholost i ponos i ljutnju. Sve su to loše stvari. Ako to imaju u sebi, moraju to odbaciti. Jer će on to imati Allahovo nezadovoljstvo. Ako osoba daje prednost svojim osjećanjima i željama na drugima. Ja ne želim da jedan član moje zajednice smatra nekoga nižega sebe višim. Ne smijete imati nikakvo ponos. Allah dželešanu zna ko je velik, ko je mal. Gledajući s prezirom na ljude, ne smijete gledati s prezirom na ljude, jedan od odlika. Ja se bojim da će takve ljudi biti. Ja očekujem da sve ljude srećete sa poštovanjem. Velika je osoba koji sluša umjerenu osobu i pažljivo sluša i siromašnu i nisku osobu. I ne kaže ništa da povredi osjećanje takvih ljudi. Allah kaže to jest u prijevodu, nemojte nadivati loša imena ljudima, jer to je vrlo loše i udaljavanje od vjere. Onaj koji se ne pokaje i nastavlja tako, ovo su onda ljudi koji će biti prijestupnici. On kaže, nemojte izgovarati ime ljudi ako ima uvrede u tome, ako neko tako kaže, govori, on neće umrijeti dok ne podnese iste stvari. Ako pijete iz istog vrela, onda ko zna ko ima više vode u svom, ko više uzme vode, ko ne, ako samo Allahovom milošću osoba postaje bogobojazna. Allah kaže, najuvaženija i najpoštovanija osoba u Allahovim očima je onaj koji je više bogobojazan. I sigurno Allah dželešanu zna sve i u potpunosti je upoznato svem. Dakle, Allah dželešanu zna sve. Ako ljudi samo pokazuju, ističu se da su bogobojazni, Allah sve zna. Treba da imate straha, treba da sebe posmatrate i procjenjujete u detalje i da analizirate sebe i nastojite da postignete istinsku bogobojaznost koju je Allah dželešanu spomenuo, da posvojite tu odliku. Objašnjavajući ovu stvar, musliman koji slijedi put bogobojaznosti, on dobija uspjeh kako on spomenuo to i kako nevjernik pokazuje svoje zadovoljstvo. I on kaže, uvijek zapamtite ovaj princip da musliman, kad god je neki uspjeh, on je uvijek ponizan i hvali Allaha. Kad Allah dželešanu, šta god dobije, on pripisuje to Allahu, da mu je Allah dao toj svoje milosti i ide naprijed. I u svakoj kušnji on je ustrajan i čvrst i ističe stvarnu vjeru i jača svoju vjeru. Dakle, na jedan način, uspjeh i vjernika i nevjernika je razlika u tome da uspjeh nevjernika je put uništenja u suprotnosti sa vjernikom. Ali to nije slučaj sa vjernikom. Dakle, naporan rad i predanost, sve je to dato od Allaha dželešanu. Ako musliman se okreće Allahu dželešanu i bude naklonjen i dobiva novu blizinu sa Allahom, približava se Allah u svakom svoj kušnji i uspjehu, on Allahu se zahvaljuje i Allah kaže, Allah je s onim ljudima koji su bogobojazni. Uvijek zapamtite da je riječ takva bogobojaznost stalno ponavljam časom Kur'anu i u prethodnom ajetu i u drugom. Ovdje
Spomenuti su ljudi koji daju prednost religiji i Allah također daje prednost ovim ljudima i zaštiti svake nemilosti i poniženja. Ja smatram da osoba želi da se uzdrži od svih vrsta, da izbjegne svaku poniženja. Jedini način da postanete bogobojazni i sve će vam biti dostupno. Dakle, svi uspjesi vjernika uvijek ga vode naprijed i naprijed. Onda dalje kaže, stanje većine ljudi spomenuti u knjizi je da na početku imaju neku vezu sa svijetom i to je vrlo blizu. Onda vjera bude prihvaćena, onda poslije toga onda njegovo stanje se potpuno promijeni. Zato ne smijete biti ponosan primanjem svojih dova. Treba da poštujete čast blagoslova Allaha kojem je dao da je Allah primio vaše dove i zato umjesto da se hvališete, zapamtite da je ovo sve zbog Allahove milosti. Princip je da kad ima uspjeh, onda osoba bude ohrabrena i uzima korist iz toga i na taj način treba da nastojite da uvećate punu svijest o Allahu i ako je u uspjehu dova primljena, onda idete dalje, sve više uspoznaje Allaha, jer najveća stvar koja je vrlo korisna je istinsko shvatanje Allaha dželešanu. I ovo je, bude postignuto samo posvajanjem Allahovih atributa. Ponekad siromaštvo stavlja osobu u teškoće. U hadisu je spomenuto da ponekad siromaštvo promijeni situaciju, promijeni čovjeka i ponekad čovjek se udalji od religije zbog siromaštva. Ja sam vidio mnogi ljude, on kaže, da su zbog siromaštva postali ateisti, međutim musliman nikad tako ne radi. On smatra i nesreću rezultat svojih vlastitih grešaka i kako vrijeme prolazi, njegove dove budu primljene i onda on ne zaboravlja stanje skromnosti. Ako vjeruje, uvijek slijedi put bogobojaznosti. Kad god treba bilo šta da uradi, ta osoba je onda blagoslovljena koja stekne bogobojaznost u vrijeme uspjeha. I to je vrlo je tužno ko postane u toj situaciji udaljice. Allah dželešanu uvijek pomaže ljude koji su bogobojazni i posvajaju odliku bogobojaznosti. Takva znači da se udržite od svih poroka. I ovi ljudi su tu i ne samo udrže se od poroka, nego također čini dobra djela. To su istinski vjernici. I također kažu, Allah kaže, činite dobra djela na vrlo lijep način. Objašnjavajući ovaj ajet, objašnjavajući ovu stvar, on kaže, ova objava je meni dolazila ponavljajući, ova objava je meni stalno dolazila i toliko puta, ja ne mogu i nabrojati koliko puta, možda 200.000 puta. Svrha je toga da članovi moje zajednice treba da potpuno dobro znaju da ne smiju biti zadovoljni samo time da su članovi ove zajednice ili zbog lijepog razmišljanja. Allahova pomoć, Allahu pomoć ćete steći kad budete imali istinsku bogobojaznost i dobre odlike. Prijevod ovoga je da Allah kaže, Allah je s onim ljudima koji slijede bogobojaznost i onda čine nešto još bolje od toga u naklonosti prema drugim ljudima, više nego što im ljudi učine. Allahova pomoć će biti data ljudima onda kad u njima bude istinska bogobojaznost. U prijevodu znači Allah dželešanu će prihvatiti dobra djela osobe i zato osoba treba da čini dobra djela i treba da razmišlja o tome koliko je otišao napredovalo dobrim djelima. Ne smije biti danas, vaša ne smije biti danas kao što je jučer, nego treba da uvijek idete naprijed.
Ako nije tako, onda ste na gubitku. Vjernik Allaha dželle šanuhu nikad nije na gubitku. I sve njegove želje budu ispunjene. I on daje jedan primjer da je neki čovjek, osoba bio Allahov prijatelj Evlija i putovao je na brodu i brod je skoro potonuo, međutim bio je spašen zbog njegovih dova. U to vrijeme on je primio dovu, Allah mu je rekao, zbog tebe mi smo spasili sve ove ljude. Međutim, ove stvari se ne postižu samo govorom, riječima, proglasima. Allah je rekao i kaže, zbog ovoga treba da imate odliku bogobojaznosti i za primanje dova vi morate biti u stanju da činite kako treba dove, onda će vaše dove biti primljene. A to zahtijeva prije svega bogobojaznost. Da nas Allah dželešanu sve osposobi da u toku ovog Ramazana postimo s ovom odlikom bogobojaznosti i da ispunimo sve zahtjeve i također u svakom aspektu da ovaj Ramazan se pokaže da je pun blagoslova za zajednicu, za muslimane i za svijet i osobito molite Allaha za sve ove ljude da Allah dželešanu pomnije situaciju u Pakistanu, da Allah promijeni to stanje da pokaže svoje blagoslove i da ovi svi ljudi ispune zahtjeve posta i da slijede put bogobojaznosti i da posvete pažnju ibadetu i da Allah dželešanu ima milosti na muslimane i vođe i da im dadne mudrost da postanu vjernici u imama ovog doba. I također svjetovnim ljudima svaki put primamo vijesti da samo što nije rat započeo i velike sile, izgleda da velike sile vrlo brzo se kreću ka ratu. I izgleda nema takve stvari da kažemo može biti im zapreka na tom putu. Nema im nikakve zapreke, tako izgleda. Pogotovo muslimani, pogotovo Ahmedi muslimani, da Allah dželešanu ih zaštiti od zlih posljedica ovog rata i općenito govoreći da cijelo čovječanstvo bude zaštićeno toga. Ako Allahovim očima ovi ljudi su vrijedni da budu spašeni i popravljeni, da onda Allah ih spasi, da Allah dželešanu promijeni njihovo stanje i da budu sačuvani od vlastitog uništenja. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.